Kriza nije plod politike pojedinca, već politike s ciljem brisanja Srpske, odgovorio Dodik Džaferoviću. Slaven Gojković, star je novi predsjednik gradskog odbora Socijalističke partije Derventa. Na spomeniku u Kazanima umjesto 29 imena Srba pisaće 17 građana. Istražujemo, od iduće godine novi uslovi za starosnu penziju. Koronavirusom u BiH zaraženo 289 osoba, 27 preminulo. Doboljska bolnica obilježava krsnu slavu Svetog Luku. Sutra kiša, temperatura do 22 stepena.